evo, mi se krećemo dalje sa našim snimanjem. Evo, gospođa će reći nešto o sad trenutnom postavu izložbe. Evo, možete početi. Da. Znači, ta naša izložba Ljudi od željeza na brodovima od drva je zapravo gostujuća izložba. Njezini autori rade u Hrvatskom pomorskom muzeju Split i Arheološkom muzeju Split. S njima imamo jako dobru suradnju sa oba muzeja, te smo ugostili njihovu izložbu koju su pripremili za 150. godišnjicu Viške bitke. Ljudi od željeza na brodovima od drva je ovako jedan zvučni naslov. Naime, admiral Wilhelm von Tegetthoff, koji je predvodio austrijsku mornaricu, je nakon bitke utvrdio da su ljudi od željeza, znači, pobjedili na brodovima od drva. Naime, talijanska mornarica je bila naoružanjem i brojčano puno jača od austrijske, no austrijski mornari očito su bili puno motiviraniji za pobjedu, te su na drvenim brodovima, koji su u to vrijeme bili puno manje moderni za taj trenutak, pobjedili zapravo oklopljene brodove talijanske mornarice koji su bili rađeni od željeza. Evo, to je jedna onako simbolika koja, mislim, se može prenijeti u svakodnevni život, naime, ako smo dovoljno motivirani i ustrajeni, mislim da možemo izvojevati takvu pobjedu. I mali ljudi mogu iz veliko izvojevati. Naravno, da, da. Evo, to je jedna lijepa misao. Da. Evo, možete nam kratko reći o samoj bici. Da. 20. srpnja 1866. godine odvila se bitka, pomorska bitka u moru pokraj otoka Visa. Naime, sukob mornarice austrijske i italijanske je dio jednog većeg sukoba poznatog kao austrijsko-pruski rat. Sama bitka dogodila se je u Viškom kanalu i njoj je zapravo prethodio nekoliko dana ranije napad talijanske mornarice na gradove Vis i Komižu. Kada je došla informacija o tom pokušaju zauzimanja otoka Visa, koji je inače imao jako važnu stratešku ulogu za kontrolu plovidbe Jadranom, zapravo mornarica iz Pule, kao glavne ratne luke tadašnje Habsburške monarhije, kreće u napad, te je pod vodstvom admirala Wilhelma von Tegetthoffa došla sa svojim brodovima na domak Visa i tu se dogodila bitka na otvorenom moru između puno obrojčano moćnije i opremljenije talijanske mornarice i austrijskih brodova. Wilhelm von Tegetthoff se upravo poslavio pobjedom u ovoj bitci. Naime, on je zauzeo formaciju kljuna, te je zapravo brodovima tako postavljenim razbio vrlo lako talijanski niz brodova i potopio čak dva broda. Inače, Viška bitka je u povijesnoj literaturi zabilježena kao prva velika bitka oklopljenih brodova i ujedno prva velika takva bitka na otvorenom moru. No, ono što je isto zanimljivo da je ona na neki način isto relikt prošlosti, jer su upravo pobjeda je donešena probijanjem kljunom brodskim, znači jednim isturenim dijelom na provi broda, kojim su austrijski brodovi probili, znači, brod Red Italia i Palestro i time ih potopili. Naravno, bilo je veliki broj ljudskih žrtava, pogotovo sa talijanske strane. Talijani su na neki način bili dosta, ajmo reći, osramoćeni u ovoj bitci i vrlo brzo su se vratili u svoje središte u Anconu. Kasnije je bitka bila opjevana, čak napisane su mnoge knjige, opisana je u brojnoj literaturi, no s vremenom je se zapravo počeo gubiti zapravo sjećanje na tu bitku, tako da 150. obljetnica zbog koje je postavljena ova izložba svakako je dobra prilika da se prisjetimo ovog velikog pomorskog događaja na Jadranu.
A je li poznato koliko je bila jedna, na koliko je bilo boraca na jednoj strani, a koliko na drugoj? Pa ovako, možda ću vam reći krivi podatak, radi se o tisućama mornara, odnosno od časnika koji su bili sa jedne i druge strane, tako da je, mislim da je 27 brodova sudjelovalo na strani znači austrijskoj, a 30 i nešto sa talijanskoj. Tako da radi se o tisućama ljudi koji su na neki način bili sudionici te bitke. Evo, oko 600 poginulih je sa talijanske strane koji su mahom stradali potapanjem ta dva velika broda. Ovo vjerojatno pokazuje tu bitku samo slika. Da, ovako slika. Bitka je inače prikazana na dosta likovnih dijela. Neko od njih možete vidjeti na ovoj izložbi. Kada je ta formacija austrijske mornarice napala Talijane, nastao je jedan potpuni metež, znači često se na ovim slikama može vidjeti puno brodova koji topovima napadaju jedan drugoga, približavaju im se kako bi ih potopili, utopljenike, ljude koji se spašavaju na pomoćnim brodovima, odnosno barkama. Tako da taj metež, upravo ta blizina ratovanja i cijela ta dramatika tog događaja često je prikazivana u likovnim dijelima kojima je obrađena viška bitka. Ovo je, pretpostavljam, gore puška s kojom se pucala, da, ili... To je puška na kremen za koju se smatra da je pripadala jednom od sudionika viške bitke, a ovdje u ovoj vitrini se nalaze inače dvije sablje koje su također pripadale jednom časniku neimenovanom sudionik u bitke sa, znači, austrijske strane, i druga sablja je pripadala jednom liječniku, također sa austrijske strane, naravno. Evo, možemo sad dalje. Može. Prilikom najave izložbe u Muzeju grada Crikvenice dogodila se zapravo jedna zanimljiva situacija, nama dosta ovako draga. Naime, veliki broj mornara iz ovih krajeva je također bio sudionik bitke, no nekima od njih se jednostavno izgubilo ime, kako su preminuli, kako je vrijeme odmicalo, nastao je zaborav zapravo na te ljude. No mi smo u novinskom članku Hrvatskog dnevnika iz 1938. godine sa jednim od posljednjih veterana bitke pod Visom, to je stanoviti Jure Jeličić, tu iz susjednog Selca. I kad smo mi nekako najavljivali izložbu kroz medije, odnosno novine, spomenuli smo upravo Juru Jeličića, koji je jako lijepo opisao kako je on kao jedan mladi mornar bio na brodu Kaiser, na austrijskom brodu, i kako je preživio tu bitku i čega se zapravo sve sjeća. I onda su nam se nekoliko dana nakon otvorenja izložbe javili potomci Jure Jeličića, njegov praunuk i prapraunuk, koji su nam donesli još jedan novinski članak i donesli su nam, među ostaloga, i posmrtnu masku Jure Jeličića, koji je inače u Selcu poznat pod nadimkom Špiro. Naime, posmrtne maske su se inače u prošlosti izraživale osobama koje su bile značajne u društvu, u zajednici. Zanimljivo je da je Ivan Lončarić Papić u Selcu upravo izradio masku pokojnom Juru Jeličiću, jer ga je smatrao jako znamenitom osobom s obzirom da je bio sudionik te bitke. Evo, jedan kuriozitet. Moram ići kod ovih ljudi samo. Što? Pa da, to je nekako šta, ne znam baš kako vam tu previše rekla, znači to je isto, puno nekakvih uspomena je napravljeno. Znači, rekla sam da je viška bitka dosta pisana i spominjana je u novinama, u literaturi, i napravljeni su neki predmeti koji su funkcionirali kao suveniri na tu bitku. Znači, osim što su podignuti spomenici u samom gradu Visu, napravljeni su predmeti, napravljene su medalje kojima su se obilježavale obljetnice, znači, te bitke. Tako da, još za vrijeme Austro-Ugarske je to stvarno bila velika počast je odavana svim veteranima iz te bitke. Evo, dobro, možemo polako. Pa možda najveći svjedoci upravo viške bitke su olupine brodova koje leže u podmorju oko otoka Visa. To je svakako olupina broda Red Italia, ali i olupina broda Palestra i Radetskoga. One dugo vremena se zapravo nije znalo gdje se nalaze te olupine, no razvojem ronilaštva i općenito podvodnih istraživanja
pružila se prilika zapravo za jednu ekspediciju koja je spustila malu podmornicu u podmorje Visa i na temelju svjedočanstava ribara, gdje su im zapinjale mreže, ajmo to tako reći, locirane su neke točke koje je svakako trebalo istražiti i tom prilikom su pronađene ove olupine koje leže u podmorju, znači više od 150. Snimljeni su snimke, fotografije, video materijal, te čak koliko ja sam sad zadnje čula je u planu i nekakve nove rodilačke ekspedicije koje će pokušati izvaditi čak neke predmete sa tih brodova. Mi ovdje na izložbi imamo nekoliko izložaka koji potječu upravo sa tih potonulih brodova. Naprimjer, možda najzanimljivija je ovo postolje za busolu sa broda Red Italia. To je zapovjedni brod talijanske mornarice bio. Busola je sa gornjim zapravo dijelu postolja, ona nije očuvana, ali izronjeno je ovo brončano postolje koje je onda restaurirano te je pohranjeno danas u Arheološkom muzeju u Splitu, a ovom prilikom izloženo na izložbi. Još jedan predmet koji je vrlo atraktivan svojim izgledom bih istaknula, to je jedan tanjur, odnosno pladanj. Ovalni, znači pladanj sa broda Red Italia, izrađen je od porculana sa pozlatom i na gornjem dijelu je su inicijali, odnosno signatura RM kao znači mornarica Regia Marina. Tanjur je nakon što je izvađen i restauriran i danas je evo lijep izložak na ovakvim izložbama. Koliko traje tako jedan ovisi, ne znam, evo teško mi je reći, to je stvarno jako relativno, ovisi u kakvom je stanju predmet, kako su dostupni materijali kojima se to radi, ali no, najvažnije je zapravo u kakvom stanju je predmet očuvan. Ovaj je prvo cjelovit, znači vidimo da ga nisu nigdje lijepili i trebalo ga vjerojatno samo očistiti od tih morskih organizama koji su se na njemu nataložili, naslagali. Da, da. A šta je tu u ovoj vitrini? Ovi kao kompas i kao, ne znam, to mi tako izgleda, nešto kao kompas i nešto kao žigovi. Pa u ovoj vitrini, ono što sam vam spomenula već, da je postojala dosta ta jedna, ajmo reći, obilježavanja te bitke, tako da su se izdavale spomen medalje, koje su onda iskovane kao uspomena na tu pobjedu kod Visa. Čak su se neki dijelovi koji su bili, ajmo reći, plijen tijekom bitke, naprimjer kadre i karika sidrenog lanca, su se pretvorili zapravo u nekakav suvenir, rekla bi čak relikviju prije. Evo, ovo je dio zastavnog koplja s broda Palestro. Postoji zapravo čak i priča da je to koplje s broda, znači sa zastavom, oduzeo Talijanima hvarani Nikola Karković, koji se isto u toj bitci zabilježio kao jedan od znamenitih sudionika, pogotovo Hrvata. Šta predstavlja ovo obrazite? Mm-hmm. To je dio zastavnog koplja s broda Red Italia i isto je prema pričanjima, zapravo sjećanjima, da su dva austrijska mornara otela zapravo tu zastavu sa talijanskog broda i onda je zapravo nastupila jedan, ajmo reći, sukob da je talijanski časnik pokušao zapravo zastavu sa kopljem baciti u more kako ona ne bi dospjela u austrijske ruke. Tako su to nekakve, rekljamo, životne priče koje onako su se prenosile godinama kao sjećanje na tu bitku. Inače, na izložbi se isto nalaze, ajmo reći tako, biografije najznačajnijih sudionika. Wilhelm von Tegetthoff s jedne strane kao admiral austrijske mornarice, s druge strane grof Carlo di Persano, koji je bio zapovjednik talijanske mornarice, njihov admiral. Wilhelm von Tegetthoff je doista jedna, možda najznačajniji admiral 19. stoljeća.
On se kao vrlo mlad proslavio bitkom kod Visa i kasnije je zapravo postao jako značajna osoba u tadašnjoj monarhiji. A ovaj, čija je ova slika tu? Aha, to je na taj spomenuti Nikola Karković, on je bio Hvaranin, služio u austrijskoj mornarici, bio je časnik. Kao Kormilar se nalazio na zapovjednom brodu tijekom Viške bitke, znači 1866. godine i ono što sam spomenula da je u jednom trenutku kada je udaren talijanski brod Palestro, on je skočio i otuđio tu zapravo zastavu sa talijanskog oklopnog broda. I to je bio kao nekakav trofej iz bitke. Nakon toga je on odlikovan sa medaljom za hrabrost i nastavio je zapravo raditi u pomorstvu, znači bio je voditelj lučke uprave, ajmo to tako reći, i nakon toga preminuo na kraju u Trstu gdje je i pokopan, ali evo na ovoj fotografiji ga vidimo sa brojnim odlikovanjima. Da, to sam baš htjela reći. Da, znači sa brojnim odlikovanjima. Eto, znači bilo je dosta tih istaknutih ličnosti koje su se zapravo iskazale svojom hrabrošću u samoj Viškoj bitki. Ne znam, mislim da sam vam možda dovoljno rekla, je. Stvarno to je jedna velika tema, pa ovo je onako suma sumarum, pa... Da. Znači, to je samo izbor iz literature koja je napisana 19. i početka 20. stoljeća na temu Viške bitke. Možete snimiti ove kugle, to je dosta ovako zanimljivo. Ovo mi je gledano na baraka sjeća koja je zadrana ovako jedna. Ono to slova sam. To smo izabrali jedan dobar zvuk. Mišemo ovdje da vidimo u zadrana ovog sunca. Znači ovdje vidimo brikete ugljena koji su korišteni za pokretanje, znači, parnih strojeva na brodovima. Naime, većina brodova imala kombinirani pogon, znači i na jedra i na znači paru. Tako da, to je vrijeme zapravo kada se počinju početkom 19. stoljeća pojavljivati parni brodovi na parni pogon, tako da je to jedno prelazno razdoblje kada su još ratni brodovi, ajmo reći, kombinirali ta dva pogona. A tu vidite gore kugle i granate, ajmo tako reći, koje su pronađene u akvatoriju otoka Visa i neke od njih su sigurno zapravo ispaljene tijekom napada na grad Vis uoči neposredno prije Viške bitke. Dobro, to bi bilo to. Možemo dalje. Dobro,